Obraćam se aktivista islamske zajednice iz Švajcarske, Izet Osmanović. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Hvala Allahu, gospodaru svjetova, koji nam omogući da u ovoj kršćanskoj zemlji se okupimo u ovom broju i okupimo se u Allahovom Dželešanhu i na Allahovom Dželešanhu putu u osnivanju zajednice bošnjačke dijaspore Sandžaka. Dolazim iz Švicarske, kao što ste čuli, iz novo formiranog džemata Vatvil, koji simbolično nosi ime, inače, osnivača islamske zajednice Bošnjaka u Švicarskoj, Rahmetli Faruka Efendije Demića, inače našeg čovjeka iz Paljeva, opština Tutin, čovjeka koji je posio seme islama u Švicarskoj prije nekih 15 godina i iz kojeg je semena iz jednog zrna niklo 33 klasa. Zahvaljujemo Allahu Dželešanuhu što je učinio moj džemat tim dosljednim imenom kojeg nosi i zamolio bih vas, obzirom da je čovjek Rahmetli Faruk Efendija Demić davno, znamo i kada, preselio na ahiret, da zamolimo Allaha Dželešanuhu Fatihom i proučimo Fatihu za našega merhuma Rahmetli Faruka Efendiju Demića. Učinite mi to za ljubav u ime Allaha Dželešanuhu. Lillahi al-Fatihu. Oni koji su poznavali i oni kojima je Rahmetli Faruk Efendija Demić bio uzor u ponašanju i koji su prve korake o islamu učili od Rahmetli Faruka Efendije Demića, ne mogu a da ga ne spomenu na ovako velikim skupovima, na ovako velikim i istorijskim skupovima za naš sandžački narod. Emocijama je veoma teško se odoleti u ovom trenutku, jer san bošnjačkog čovjeka, san sandžačkih muslimana danas se ostvaruje i sandžačka dijaspora koja je mnogo više puta veća od matice danas je ovdje na okupu. Na okupu zahvaljujući Allahu Dželešanuhu koji nam je prosvjetlio pute i doveo nas na jedno mjesto i okupio nas u jednom jedinom cilju okupljanja muslimana Sandžaka i jednostavno nicanje onoga što je, nažalost, godinama i decenijama htjelo se od strane nekih zatrti. Ja potičem iz džemata i jedan sam od inicijatora osnivanja džemata Vatvil koji je na osnivačkoj skupštini 16. februara osnovat u gradu Vatvilu, a specifikum toga džemata je i to da ga čine 90% Bošnjaci Sandžaka sa crnogorskog dijela, odnosno petničke regije i rožajskog kraja. Tako reći, Bihora, Donjeg i Gornjeg i Rožaja. To je džemat koji okuplja Bošnjake i našu braću Albance sa Plavskog, Makedonskog, Kosovskog područja. Taj džemat će uz Allahovu Dželešanu pomoć slijediti uputu Allaha Dželešanu i slijediti put kojim nas je vodio i kojim nas je učio Rahmetli Faruk Efendija Demić i iz obaveze upravo zbog samog naziva toga džemata ja vam donosim selame i imate punu podršku od onih koji su se dojuče zvali Milovi Đukanovića. Braća iz teritorije Gornjeg i Donjeg Bihora su konačno shvatili da su prevareni i uz Allahovu Dželešanu u pomoć okreću se polako, ali sigurno k sebi i svome narodu. Dakle, kompleks se ta razbija u našem narodu, mi ne osjećamo to, ali ko se kreće među tim narodom, kao što sam ja u takvoj situaciji, vidi da niče i da se rađa i vraća vjera u tome narodu i što obećava veliki uspjeh
cijeloga sandžaka, jer bez toga dijela nema sandžaka. Jer to je specifikum taj teritorij, tako da ovo nas treba puno radovati. Trenutno imamo, na osnivačkoj skupštini smo imali 47 momentalno učlanjenih članova, danas imamo 85 članova i imamo najavu, svakodnevnu najavu pristupa većeg broja članstva, što obećava da će ta zajednica, ta islamski centar prerasti u jedan veoma veliki centar Bošnjaka, Sandžaka, obzirom da ga upravo čine članovi pripadnici Bošnjaka, Sandžaka u 99%. Ja vam zahvaljujem, iako sam nepripremljen, jer nisam znao da ću biti počašćen ovim govorom, zahvaljujem našem bratu mufti Muamer Efendi Zukorliću, zahvaljujem bratu direktoru Isabek Medrese Mevlud Efendi Duriću, molim Allaha Đelešanu za svaki njihov korak koji su napravili, a dragom Allahu hvala, pravili su na hiljade kilometara, da im podari svako dobro i da ova njihov nijet koji i postaje i našim nijetom i našom zajedničkom željom urodi plodom i da konačno mi Bošnjaci Sandžaka budemo na mjesto koje nam pripada, na mjesto slavnih, čestitih i da budemo pravi bajraktari islama i svih muslimana na cijelom dunjaku. Toliko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zahvaljujem gospodinu Osmaniću.